Hvala ti lijepo, Adriana, poštovanje, dragi gledalci u Vox Populi, u televiziji OBN. Tri ubistva u tri mjeseca, 15 ranjavanja u obračunima, dok je pljačke i paljenje vozila postalo baš onako nesvrshodno brojati. Ovo je samo dio Sarajevske hronike, crne hronike, a stanje nije bolje širom zemlje. Kriminalci kriminalne grupe pucaju gdje stignu svako doba, dana i noći. Policija tvrdi da je sve pod kontrolom i u prihvatljivim okvirima, šta god to značilo. A građani se s prvim rakom zatvaraju u kuće i nadaju se da su tu sigurniji. Kriminalni obračuni, ubistva, pljačke, krvava i statistika koja građanima uliva strah. Samo u glavnom bosansko-hercegovačkom gradu su posljednja tri mjeseca dogodila se tri ubistva, od čega jedna žrtva nastradila kao slučajni prolaznik. Pljačke banaka, prodavnica i građana, te paljenje automobila više niko ni ne broji. To je svakodnevnica glavnog rada Bosne i Hercegovine. A njegovu sudbinu dijele i drugi gradovi, kažu u Radiu Slobodna Evropa. Policija još nešto i uradi, ali ga glasnogovornik Sarajevskog MUPA, Ala klemopak kantona Sarevo Irfan Nefić obavezno stavi u kontekst narodni kaza narodski kazani slijepih pored očiju javnost, nefičnom i statičkim pokazateljima koji govore o smanjenju broja krivičnih dijela. Ipak, podatak koji je iznio nakon ubista slučajnog prolaznika prilikom nedavne pljačke banke na liđi ne daje povada ni malo za smirenje. U preko 50% krivičnih dijela razbojništava koristi se vatreno oružje, bilo kao prijetnja, bilo da se upotrijebi. Od tog broja oružja u preko 90% je ilegalno vatreno oružje, rekao je Nefić za slobodnu Evropu. Ne bira se niti mjesto, niti vrijeme za obračune, pa tako u posljednja tri mjeseca bilo najmanje pet kompletne stranjavanje obračunima koji su se događali u najprometnijim dijelovima grada i na sredca obračajnica. Žrtva može biti bilo ko jer se pucaju u blizini škola, autobuskih stajališta. U Zenici kriminalne grupe pucaju gdje stignu. U dvije pucnjave samo prošle nedelje ranjale su dvije osobe. U drugim gradovima matrica potpuno ista. Pucnjave poput onih u Tuzli u blizini dječjih parkova, paljevne vjerskih objekata, vozila, pljačke banaka, marketa. Nema dana kad se ne dogodi tragedija. Međutim, za ministarstvo sigurnosti ocjene nisu tako tragične, a posebno su tužilaštva i pravosuđa. Dok se svaka kritika na rad ovih institucija koji puštaju ktere da se brane sa slobode obavezno tumači kao napad na neozavisno ili neovisno pravosuđe. Većina kriminalaca učini slično djelo. Netom po puštanju. I ptice na grani vidi da se radi suprotno od zakona i štite krivci, izglednici, lopovi, sileđi. U svim slučajima u pitanju su veze ili novac. Dakle, nije ljudi moji do izgrednika, nego doni onih koji podržavaju iste i šalju poruku da se nezakonito može raditi. To je ono što sasvim sigurno uvijek govorimo samo da se ne puca. Puca se te kako u Bosni i Hercegovini. A glavni stup društva pravosuđe, e to je problem. Vraćamo se, Adrijani Kurtičaj.